Smederevske tvrđave, ispričano je mnogo priča o tome, a pre svega o istorijatu jednog od najvećih utvrđenja na svetu. Međutim, ono o čemu Smederevci rado pričaju, a tek mali broj ljudi sa strane, ne samo iz čitave Srbije, već i iz Evrope, ne zna jeste da je despot Đuraš Branković bio prvi Europejac, ili ono što danas zovemo predsjednik Europske komisije, ili kako god da to nazovemo, ali o tome mnogo više zna Goran Jovšić, turistički vodič, turizmolog, čovjek koji se, evo, profesionalno, ne samo emotivno bavi Smederevskom tvrđavom, istorijom ovog drevnog zdanja, ali pre svega istorijatom njegovog osnivača i svim njegovim kontaktima. Tri godine, a na tri godine razlike su jako važne za život despota Đuraša Brankovića, za posljednje godine života i za ono što je usledilo nakon toga 1453. godina i prvo njegovo posredovanje i situacija kada se pojavljuje kao izaslanik Evropske unije, tadašnje, za zemlje Balkana, ali mnogo šire na prostoru nekadašnjih carstava. 1456. godina, kada je preminuo na Badnje veče i 1459. godine, kada je tri godine nakon njegove smrti palo Smederevo. Gorane, zanimljivi su ovo detalje o kojima pričamo. Despot Đuraš Branković je bio ono što su danas visoki izaslanici Evropske unije. Tako? Upravo tako. Najpre je pokušavao da ne dođe do pada Carigrada. Pokušavao da nađe načina da pravi pregovore sa Genovom, sa Venecijom, sa papskom državom, da se nekako predupredi Mehmed II. Da opsada Carigrad. Kada to nije uspjelo, 1453. padom Carigrada gasi se Vizantija, onda okreće opet napor u drugom pravcu, jer su izbili sukobi između Dubrovnika i Venecije zbog kontrole pomorskih puteva, pa on ide i miri iz zavađene strane. 1454. se pojavlja jedno primirje, ugovor koji potpisuje Đuraš Branković kao garant mira s ukobljenim stranama. Nema Catherine Ashton, nema Frederick i Mogherini, pa eto Đuraš Branković to radio po Evropi. Zašto? Zato što je Srbija već bila trusno područje, pa nije odgovaralo da i Evropa bude, jer znamo je da nema Srbije bez Evrope, isto tako nema Evrope ni bez Srbije. 1456. godine je preminuo despot Đuraš Branković i to je tragična godina za Smederevo, ali za čitavu Srbiju. Tri godine kasnije Srbija i pada pod tursku vlast, čime je eto i definitivno Srbija potpala po Turke, ne 1389. godine, nego 70 godina kasnije, ovde u Smederevu Turci konačno počinju da upravljaju Srbijom. Ali ono što je jako važno, tome ćemo kasnije, na ono što je izuzetno važno za našu današnju priču, jeste da je despot Đuraš Branković imao, bio ne samo mirovni posrednik, nego i bastion i utemeljitelj mnogih loza i u istočnom, ali i zapadnom nekadašnjem Rimskom carstvu, tako? Kako da ne, recimo, njegova ćerka Katarina Kantakuzina je bila udata za Urliha Cejskog drugog. Iz tog braka imaju, recimo, ćerku Elizabetu, koja je udata za Ladislava Hunjadija, sina Janjoša Hunjadija, koga mi zovemo Sibinjanin Janko. To je što se tiče Srednje Evrope, Ugarske i tako dalje. Što se tiče klasičnog zapada, slepi sin, oslepljen prilikom prvog pada Smedera, Stefan Branković, slepi Đurđev sin, ženi Angelinu, kasnije u monaštvu mati Angelina iz roda Komnina, tadašnje albanske porodice, odnosno vizantijske porodice, ali su Albanci to kasnije prisvojili kao svoje junake. Zanimljivo je da je ćerka slepog Stefana Brankovića i mati Angeline Marija bila udata za Bonifacija od Monferrata, odakle dobijamo Viljama IX. Oni su upravljali čuvenom regijom Piemont između Torina ka Genovi. Genove je već posebna država, ali dakle jedno srce Evrope, što bi se reklo. Što se tiče smrti na
Badnje Meček 1456. godine, dakle 24. decembra, umire Đurađ Branković. Nepoznati autor ostavlja i dalje sačuvanu pesmu Tužbalica nad grobom Đurđa Brankovića i kaže šta nam je to Božić donosi, eto takvu tragediju. Tri godine kasnije, oslabljeni, obezglavljeni, bez takvog moćnog gospodara, 1459. tačno 21. juna, padom poslednjeg srpskog glavnog grada Smedereva, gasi se srpska srednjevekovna država i sledećih skoro 500 godina, tačnije 409. sve do Berlinskog kongresa 1878. nad Srbijom vlada Otomanska imperija. Još jedna zanimljiva paralela što tiče evropejstva, Sulejman Veličanstveni kada kreće na Beč u svojim spisima kaže ne osvajamo Beč iz Istanbula, 2000 km je razlika, ma koliko da smo moćna vojska, umorit ćemo se, osvajamo ga iz Smedereva. Onda se Evropa lupila po čelu i rekla nismo trebali da dozvolimo da to Smederevo padne u turske ruke.